To ne svakidašnjim. U zdravstveno-turističkom centru Banja Vrućica kod Teslića radnici su dobili 13. platu. 13. plati nadaju se svih 320 zaposlenih. Ivona Kosić radi na recepciji hotela Hercegovina. Plata više u ovoj godini, kaže, nije značajna samo finansijski. Naravno, ima i ta druga strana, da smo kao kolektiv zadovoljili očekivanja, da smo postigli uspjeh i da to neko primijetio i da priznaje. A rezultati na poslovnom planu nikad bolji. Više od 17.000 noćenja ruši ranije rekorde, zbog čega je menadžment odlučio da dio dobiti ne investira u nove projekte, već da nagradi zaposlene. Radnici sa najmanjim primanjima, ovu 13. plata će u stvari da biti vrijednost 1,5 plate, tako da će dobiti 13,5 plata, a pored toga, kao i svake godine, nagradit ćemo i 3 najbolja radnika sa po 1000 konvertibilnih maraka i 3 radnika sa po 500 konvertibilnih maraka. U Banji Vrućici nisu zaboravili ni bivše radnike. Dio kolača od dobiti izdvojili su i za njih. A to je svake godine tako. Počaste nas fino. Pomognu malo i materijalno. U prvim danima nove godine Banja Vrućica startovaće sa gostima iz inostranstva. Kažu dobar početak za nove rekorde.